Konkretno ovih dana se radi na postavljanju takozvanih ležećih policajaca, u stvari to su veštačke izbočine kao tehnička sredstva za usporavanje saobraćaja, pre svega u zonama škola i zonama gde je povećano prisustvo dece. U tom smislu postavljaju se veštačke izbočine na tri lokacije, to je lokacija kod osnovne škole Dušan Radović, u ulici Ćirila i Metodija kod škole Mladost i na raskrsnici ulica Kozaračka i Treći Puk, s obzirom da je ta raskrsnica prepoznata kao rizična iz razloga što je promenjen režim saobraćaja, odnosno promenjeno prvenstvo prolaza na raskrsnici, a ljudi i dalje po navici, po automatizmu se kreću, tako da malo ko gleda u saobraćajne znakove i poštuje signalizaciju, te smo iz tog razloga na svim prilazima raskrsnici postavili te veštačke izbočine kako bi umirili saobraćaj i smanjili mogućnost dešavanja saobraćajnih nezgoda. A pored toga, ovih dana biće postavljeno 400 metalnih stubića na trotoarima, pre svega na novoizgrađenim trotoarima, kako bi se sprečilo parkiranje, nepropisno parkiranje motornih vozila i omogućilo komforno kretanje pešaka na tim stazama. I na kraju postavljaju se još dva interesantna elementa koji pre svega imaju preventivno dejstvo, to su brzinski radari sa displejom koji snimaju kretanje motornih vozila, odnosno mere njihovu brzinu i izmerenu brzinu prikazuju na displeju sa porukom uspori ukoliko se vozilo kreće preko dozvoljene brzine, odnosno sa natpisom hvala ukoliko se vozilo kreće u skladu sa brzinom koja je propisana.